Ja ću vam navesti sada jednu priču, jedan događaj koji se desio u Jordanu, koji ohrabruje i one koji su prešli i 40. i 50. godine, a tiče se hifsa Kur'ana. Naš večerašnji junak je Taha, žena koja je bila nepismena. Žena koja nije znala da napiše svojom rukom lafzul dželale. Allahovo ime Arapkinja bila. Nepismena žena. Starija koja se nije školovala. Jednoga dana je došla kod jedne muhafize i kaže joj, sin, šćeri moja, možeš li me tako ti Allaha podučiti samo da napišem riječ Allah, kaže, stid me više, daj mi makar da mushaf uzmem u ruke pa da tražim po mushafu, kaže, gdje piše Allah, pa na takav način da se približavam svome gospodaru. Kažem ja njoj, majko, bujrum, nema nikakvih problema. I podučim ja, kaže, da napiše elif, pa jedan lam, pa da ga malo ovako ko kuku napravi, pa drugi lam, pa ha na kraju, kaže, ovo, ovako se piše Allah. I kaže, sva sretna žena ode kući i vrati se nakon određenog vremena i kaže, šćeri moja, ja sam cijeli mushaf prešla i gdje god je, kaže, bilo Allahovo ime, ja sam ga prepoznala i proučila. Elhamdulillahi rabbil alamin, kaže, u prvom ajetu Fatihe našla sam, kaže, Allah, i rekla sam Allah. Pa sam išla dole, pa cijeli mushaf tako proučila. Kaže njoj ova muhafiza, a bil ti da ja tebe podučim i ostale harfove, kaže, pa da ti ako bodaj sufaru završiš, pa u mushaf uđeš. Pa kaže, kako ne bi? A mogu li ja to? Pa kako? Kaže, ne možeš. A ovo je bila žena koja je prešla 50. godine, već u 60. godinama svoga života. Završi ona sufaru i počne u mushafu i ode svojoj kući. Vratila se nakon nekoliko mjeseci i kaže svojoj muhafizi, imam za tebe radosnu vijest. Koja je to? Uspjela sam, kaže, naučiti napamet 15 džuzeva Kur'ana. To je pola Kur'ana. Ova sva začuđena počne da dovi, maša Allah, te barek Allah, da te Allah učvrsti, da ti Allah olakša da naučiš i ostatak Kur'ana, da postaneš hafiza, da dođeš pred Allaha ko hafiza Kur'ana. Ova je aminala, tako se posalamila i otišla kući. Kaže, nemalo zatim je se vratila i kaže, postala sam hafiza Kur'ana. Žena koja u poznim godinama nije znala da napiše Allahovo ime, iskoristila je ostatak svoga života da nauči Allahovu knjigu na pamet i nije se predavala na tom putu. Nije rekla, nije dopuštala šeitanu i svom nefsu, svojoj duši da joj kaže, ma ti si već stara. Ma zadovolji se same džuzom. Ma elhamdulillah, 15 džuzija, hvala Allahu, kaže, pogledaj oko sebe. Pa nema, kaže, od Gračanice do Sarajeva nema niko da je ko ja. Nego je zapela, bila trudbena, trudila se i na tom putu, elhamdulillah, sad se spominje njen primjer i na istoku i na zapadu.